Zaduženja na različite načine su postala redovna, najnovije emisijom obveznica u iznosu od 37,2 miliona maraka, 2,2 miliona maraka više od planiranog. Narodna skupština Republike Srpske usvojila je krajem 2018. godine odluke o dugoročnom i kratkoročnom zaduženju Republike Srpske u 2019. godini, prema kojima se Republika Srpska može zadužiti 591 milion maraka. Iz Ministarstva financija Republike Srpske nisu danas odgovorili na pitanje za šta će biti iskorišćen novac dobijen prodajom obveznica, odgovaraju međutim da su prodali manje obveznica. Informacija da se Republika Srpska zadužila 37,2 miliona maraka nije tačna. Na aukciji je prodano 35.000 obveznica po nominalnoj cijeni 1.000 maraka. Realizovana je kamata niža od očekivane, pa je Ministarstvo financija ostvarilo premiju koja iznosi 2,2 miliona maraka. Opozicija konstantno upozorava na pogubnost konstantnog zaduživanja Republike Srpske. Slično godinama upozoravaju i pojedini ekonomisti koji tvrde da je politika zaduživanja izrazito loša ukoliko zaduženje ne ide na ulaganje u kapitalne projekte, već u javnu potrošnju. Očito je najveći uspjeh vlade Republike Srpske kada postoji veliko interesovanje za kupovinu obveznica, dakle kada neko hoće da kupi te obveznice, a to znači više novca kroz kredite vladi Republike Srpske. To što postoji odluka vlade o zaduženju ne znači da je to nešto što je dobro, ali jeste potvrda da Republika Srpska i budžet Republike Srpske ne mogu funkcionisati bez kredita. Nominalna vrijednost pojedinačne hartije od vrijednosti kojom je trgovano je 1.000 maraka, rok dospijeća je 7 godina, informacije su sa zvaničnog sajta vlade Republike Srpske.